Na nagradnom likovnom konkursu međunarodnog karaktera na temu Svet bez rata, a koji je organizovala Ruska federacija, učestvovalo je i 19 radova učenika osnovnih i srednjih škola sa teritorije opštine Šid. Nakon ocene žirija, u Šidu je priređena izložba ovih radova uz koje je izloženo i 15 dela ostalih učesnika. Izložbu je otvorio predsjednik Skupštine opštine Šid Tihomir Stamenković, a učesnike konkursa i sve goste pozdravio je predsjednik Udruženja Srpsko-ruskog prijateljstva Mićo Đukić. Izložba dečijih i omladinskih crteža Svet bez rata koji su učestvali na međunarodnom likovnom konkursu u Ruskoj federaciji je večeras otvorena. Ovdje je izloženo 19 radova naših učenika sa teritorije naše opštine i još 15 radova iz drugih zemalja koji su učestvovali na konkursu. Izložba će trajati narednih 7 dana i biće svaki dan će moći da se posjeti ovdje će u ovom prostoru. I drago mi je da su Šiđani za dan oslobođenja, za 77 godina života u slobodi, uspjeli dobili jednu ovakvu izložbu na kojoj mogu da uživaju u lepotama crteža, a isto tako i da se dobiju i zbornik radova literarnog konkursa koji je zajedno sa organizacijom boraca učesnika Narodnooslobodilačkog rata urađen tokom maja mjeseca povodom 9. maja, koji smo uspjeli uz pomoć Skupštine opštine da odštampamo i da stavimo javnosti na uvid. Svi radovi izloženi su i u galeriji u Moskvi, a čestitke učesnicima putem video poruke prenela je Svetlana Vladimirovna Orlova, rukovodilac projekta ovog likovnog konkursa. Nagrađenim učenicima dodeljene su diplome, slikarsko platno i boje, a ostalim učesnicima uručene su zahvalnice. Nažalost, nagrađeni i prisutni mentor nisu bili raspoloženi za izjave. Svoje utiske sa izložbe prenala je Nektarije Jagodić, koja je govorila pesmu iz zbirke literarnih radova Svet bez rata deca govore. Govorila sam stihove Potapkina Anastasije, Čujte ljudi, koje je preveo profesor Zdenko Lazar. Kakvi su tvoji utisci sa ove izložbe? Jako sam zadovoljna i mnogo mi je bilo lepo i velika mi je čast što sam učestvovala u ovome danas. U prigodnom programu učestvovali su učenici gimnazije Sava Šumanović, osnovne muzičke škole Filip Višnjić kao i solistkinja Jelena Zdjelar. Izložbu je organizovalo Udruženje Srpsko-ruskog prijateljstva povodom Dana oslobođenja Šida.